U javnosti se često može čuti da su fundamentalna istraživanja trošak i da nemaju korist, ali mogu biti dobra investicija za budućnost. Ovim rečima predsednik SANU, akademik Zoran Knežević, otvorio je predavanje na kojem je govorio o mogućnostima i posledicama udara asteroida u našu zemlju. Asteroid 3900 nosi ime Kneževića upravo po akademiku kojem su mala nebeska tela uža oblast naučnih istraživanja. Oni su veoma važni, ističe predsednik SANU, jer su tela koja su najmanje izmenjena tokom evolucije sunčevog sistema, tako da izučavajući njih otvara se prozor za izučavanje najranijeg perioda nastanka sunčevog sistema pre 4,5 miliona godina. Vrlo često prolaze neki objekti pored zemlje, neki objekti i padnu na zemlju, ali uglavnom su to mali objekti koji zapravo ne izazivaju nikakvu veliku štetu, najčešće sagoraju u atmosferi i zapravo nema neke velike opasnosti od udara asteroida koji bi eventualno mogao da izazove katastrofu globalnih razmera. Pojavio se objekat koji bi pretio udarom u zemlju, ističe Zoran Knežević i dodaje da postoje određeni načini da se putanja asteroida uspori ili ubrza kako ne bi došlo do sudara. Prošle godine je zapravo demonstriran mogućnost takozvanog kinetic impaktora, znači da jedna letelica udari u asteroid, prosto se namerno sudari sa asteroidom i onda ga ona, u zavisnosti od toga koliki je sam asteroid, jel, ga malo skrene sa njegove putanje ili ga malo uspori ili ubrza, tako da on u tačku susreta sa zemljom ili zakasni ili dođe prerano, tako da se na kraju ne sudari sa našom planetom. Na Astronomskom konzervatorijumu u Beogradu već duže vreme izučavaju se mala tela sunčevog sistema, tako da naši naučnici nisu samo uključeni u opšta izučavanja asteroida, već i u aktuelan problem opasnosti udara u zemlju. A osim toga ostvaruju i zapaženu saradnju sa pojedinim svetskim centrima koji se tom problematikom bave.